Grad Novi Pazar izdvojit će 111 miliona dinara za finansiranje 46 sportskih klubova u 2023. godini, a najviše novca kao i u prethodnom periodu dobit će fudbalski klub. Šestoplasiranom timu Superlige Srbije namijenjeno je preko 48,5 miliona dinara, što je oko 43% ukupnih budžetskih sredstava predviđenih za finansiranje sportskih kolektiva u Novom Pazaru. Na drugom mjestu je omladinski košarkaški klub Novi Pazar sa planiranih 15 miliona dinara, a na trećem bokserski klub Novi Pazar sa 11 miliona dinara. Odbojkaškom klubu Novi Pazar namijenjeno je 6,1 milion dinara, klubu malog fudbala 5 miliona, atletskom klubu 3,75 miliona, Savezu za školski sport 3,15 miliona dinara, fudbalskom klubu Jošanica 2,9 miliona, a rukometnom klubu Novi Pazar 2,25 miliona dinara. Na više od milion dinara iz gradske kase Novog Pazara mogu računati ženski odbojkaški klub Novi Pazar 2,1 milion, asocijacija Sport za sve 1,54 miliona i omladinski fudbalski klub RAS 1,5 milion dinara. Ostali sportski kolektivi u ovoj godini će dobiti od 50.000 dinara, kao što su Aikido klub Walter, do 900.000 dinara, kao što je rukometni klub Pazar 2003. Računajući od 2020. godine, fudbalski klub Novi Pazar iz budžeta Novog Pazara dobio blizu 180 miliona dinara. Omladinski košarkaški klub Novi Pazar preko 53, odbojkaški klub Novi Pazar 28,5 miliona, rukometni klub Novi Pazar 22,6 miliona, klub malog fudbala Novi Pazar 19,6 miliona, fudbalski klub Jošanica 12,8 miliona i atletski klub Novi Pazar preko 12 miliona dinara.